Polaganjem venaca i cvijeća na spomen obeležje u centru Stare Pazove, kao i na spomenik narodnog heroja Janka Čmelika, opštinski odbor Subnora, socijalističke partije i predstavnici lokalne samouprave obeležili su danas godišnjicu oslobođenja opštine Stara Pazova u Drugom svjetskom ratu. Da se jedanput ujedinimo i da što više mladih počnemo angažovati po tom pitanju i da oni nauče našu istoriju i da znaju cijeniti ono što su ovi ljudi dali za to. U ime mira i slobode, istine i pravde, ova svetla imena ne smeju nikada biti zaboravljena. To neka ostane kao zavet mlađim generacijama. Miloš Kujundžić, pomoćnik komandanta za podršku 204. vazduhoplovne brigade, ističe da se ovako bitni datumi ne smeju zaboraviti. Mi pripadnici vojske se moramo sjećati ovih datuma, jer nam oni ukazuju na to da ne smemo nikad da zaboravimo šta nam je osnovni zadatak, a to je odbrana naše otadžbine. Ovo je 76. godišnjica oslobođenja opštine od fašizma, a počast odajemo svim borcima koji su se žrtvovali za buduće generacije i dali svoj život za slobodu.